Prosječne plate u Novom Pazaru i Tutinu bile su u decembru u začelju u odnosu na ostale sandžačke opštine, ali nešto veće u odnosu na prethodni mjesec, saznaje portal Free Media. Prosječna decembarska plata u Novom Pazaru bez poreza i doprinosa bila je 59.899, a u Tutinu 59.417 dinara. U poređenju s novembrom prosječne plate veće su za oko 4.000 dinara. Sa najvećim prosjekom u decembru mogu se pohvaliti zaposleni u opštini Priboj sa 63.166 dinara. Prosječna decembarska plata u Novoj Varoši bila je 62.360 dinara, Sjenici 61.089, dok je u Prijepolju bila 60.106 dinara.